Nakon što je 2018. godine u Mađarskoj postao svetski šampion prvenstva u powerliftingu u svojoj kategoriji, a godinu dana kasnije i šampion Evrope na takmičenju u Francuskoj, Zaječarac Saša Cvetković je u okviru nacionalne kategorizacije vrhunskih sportista za 2021. godinu proglašen kao najbolji u svom rangu od strane Powerlifting Saveza Srbije. Za mene lično je jedna velika čast, ali i obaveza. Jula meseca nastupam na Evropskom prvenstvu u Češkoj, gde branim titulu. Željno iščekujem i Svetsko prvenstvo u Južnoafričkoj republici. Za powerlifting Srbije, Save Srbije, isto jedan vrhunski rezultat, znači po prvi put u svojoj istoriji, znači powerlifting u Srbiji traje nekih 50 godina i imamo priliku da dvojica powerliftera dobiju ovo vrhunsko sportsko priznanje, zaslužni sportista. Zahvaljujući trudu i upornosti, Cvetković je uspeo da dokaže da Zaječar ima kvalitetne sportiste, pa će posle pune dve decenije Zaječar kraja maja ugostiti najjače ljude Srbije u okviru nacionalnog prvenstva u powerliftingu. 29. i 30. maja ove godine Zaječar je domaćin i organizator državnog prvenstva u powerliftingu. Znači, nakon 20 godina, 2001. godine je u Zaječaru bilo državno prvenstvo te stare Jugoslavije u powerliftingu. Nakon državnog prvenstva, Saša Cvetković će u julu svoju titulu braniti i na Evropskom master prvenstvu u Češkoj, a status zasluženog sportiste i na svetskom prvenstvu, koje će u oktobru biti održano u Južnoj Africi.